Nakon što su Sjedinjene Američke Države izvršile vazdušne udare na 3 iranska postrojenja za obogaćivanje uranijuma, direktno se uključivši u sukob na strani Izraela, situacija na Bliskom istoku je dodatno eskalirala. Američki predsjednik Donald Trump zapretio je još većim vojnim angažmanom ukoliko dođe do napada na američke baze. S druge strane, Iran priprema odgovor, ali mu mogućnosti za ozbiljniju odmazdu deluju prilično ograničeno. Vojna moć revolucionarne garde je oslabljena, a kapacitet za proksi ratove u regionu sveden na minimum. Najjači adut koji Iran još ima mogao bi biti pokušaj blokade Ormuskog moreuza, ključnog za transport velikog dela svetske nafte. U danima koji su prethodili napadu, Teheran je pokušavao da zastraši Trumpa najavljujući snažan odgovor, ali jutro nakon američkog učešća u ratu, realne mogućnosti za protivnapad su ograničene, navodi Guardian. Iako su iranski lideri zapretili američkim brodovima i bazama, veliki deo njihove moći za odvraćanje uništen je u izraelskim udarima prethodne nedelje. Napadi izraelske vojske bili su usmereni na uništavanje iranskih balističkih raketa velikog dometa. Međutim, Iran i dalje raspolaže kraćedometnim projektilima i velikim brojem dronova, što ostavlja prostor za ograničene napade. Sjedinjene Države su u međuvremenu povećale vojno prisustvo u regionu i pojačale protivvazdušnu odbranu. Trump je dodatno pooštrio ton, nagoveštavajući da bi Ajatolah Ali Hamnej, iranski vrhovni vođa, mogao biti jedna od narednih meta. Iran je godinama razvijao savezničku mrežu poznatu kao osovina otpora, u saradnji sa milicijama i pobunjenicima u Iraku, Libanu, Siriji i Jemenu. Ipak, ovaj savez je ozbiljno uzdrman. Izrael je tokom 2024 teško naoružanje Hezbolaha gotovo uništio, dok je Hamas pretrpeo velike gubitke u Gazi tokom dužih borbi koje traju još od oktobra 2023. Kataib Hezbolah iz Iraka preti napadima na američke interese širom Bliskog istoka, a komandant Abu Ali el-Askari najavio je da će američke baze postati zone lova. Pentagon trenutno ima vojne baze na 19 lokacija u regionu, uključujući 8 stalnih. Huti iz Jemena, koji su ranije napadali američke brodove, pristali su na primirje sa Sad u maju 2025. godine, ali su upozorili da će ga raskinuti ako američka vojska bude napadala Iran. Njihove prethodne akcije nisu imale veći uspeh, ali bi obnavljanje sukoba moglo pokrenuti još jači odgovor Sada. Jedna od najvećih potencijalnih opcija za iransku odmazdu jeste blokada Ormuskog moreuza, kroz koji svakog dana prolazi više od 20 miliona barela nafte, što je oko petina globalne potrošnje. Zatvaranje ovog prolaza moglo bi izazvati dramatičan porast cena nafte i financijske potrese uoči američkih izbora. Međutim, takav potez bi i Iranu naneo štetu, jer i on koristi isti prolaz za izvoz svoje nafte, a mogao bi dodatno udaljiti druge zalivske zemlje koje zasad ne podržavaju Izrael. Zbog toga se u Teheranu razmatra mogućnost odložene osvete, kako bi se izbjegla šira eskalacija i sveobuhvatna američka vojna intervencija. Iranski ministar spoljnih poslova Abbas Arakči nagovestio je da odgovor možda neće biti brz, ali da će posljedice američkog poteza biti dugoročne.